Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o specijalnoj nemačkoj jedinici iz perioda Drugog svetskog rata, koja je nosila naziv po oblasti u Nemačkoj, a to je Brandenburg. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Ona svakako nije bila uobičajena divizija, dakle spremna za frontove. Nastala je kao organizaciono rešenje za počinjavanje grupe obaveštajno-diverzantskih pukova i bataljona pod jedan divizijski štab u aprilu 1943. godine. Ovu diviziju sačinjavale su specijalne i obaveštajne diverzantske, kopnene, mornarički vazduhoplovne formacije, namenjene za dejstva u neprijateljskoj pozadini za vođenje takozvanog malog rata. Osim toga, ona je trebala da vrši diverzije, sabotaže i prepade na štabove, zatim komande i druge ustanove. Njeni delovi izvodili su specijalne operacije u Tunisu, zatim na istočnom frontu, u Italiji, Grčkoj, a sa rasplamsavanjem borbe u Jugoslaviji, dakle, one su počele, dakle, njene snage su počele sve više da se koncentrišu na ovom predelu i da se koncentrišu na antigerilsku borbu. Formiranje same divizije je počelo krajem 1942. godine, preformiranjem nastavnog puka Brandenburg. Zvaničan datum formiranja je 1. april 1943. godine, a tada se u diviziji nalazilo pet pukova. Peti puk je bio nastavni, zatim padobranski bataljon Brandenburg i bataljon obalskih lovaca. Pri formiranju divizija je neposredno bila vezana za admirala, čuvenog admirala Wilhelma Canarisa, koji je bio i šef nemačke vojno-obaveštajne službe Abwehr. A od 1943. potpala je neposredno pod komandu nemačke vrhovne komande Wehrmachta. To je bila motorizowana divizija od koje su se uvek najmanje tri puka nalazile na jugoslovenskom ratištu. Njeni bataljoni i štabovi zadeženi su do štaba druge oklopne armije za organizovanje, obaveštenu i diverzantsku upotrebu četnika i raznih milicija protiv gerilaca na tlu Jugoslavije. Prvi puk Brandenburg je u Dalmaciji na neki način usmeravao dinarsku diviziju, dok je drugi puk na teritoriji Sandžaka formirao muslimansku legiju Krempler. Osim toga, koordinirao je dakle, i dejstva raznih milicija i lokalnih snaga na teritoriji Jugoslavije. U reonu na putu Pljelja Čajniče, divizija između 25. januara i 6. marta 1944. godine razbila nekoliko napada četničkih odreda i pripadnika nemačkog puka Brandenburg, stacioniranih u Pljevima. Od avgusta 1944. godine Brandenburg je usmeren na borbe protiv partizana, a kasnije i Crvene armije. Tokom ovih borbi pretrpila je teške gubitke, pa je njen sastav kao pojačanje integrisano ljudstvo jurišne divizije Rodos, koje je avionima prebačeno iz Grčke. Divizija je u oktobru zadržena za zadržavajuću odbranu u Bačkoj, gde je prvi put delovala kao prikupljena frontovska divizija, pa je preformirana kao grenadirska divizija Brandenburg. U novembru 1944. godine je predstavljao glavnu nemačku odbranbenu snagu protiv sovjetsko-jugoslovenskog desanta kod Batine. U ovim borbama pretrpila je teške gubitke kada je spala na 130 boraca u proseku po jednom bataljonu. Nakon sređivanja izvesne popune ljudstvom i tehnikom, 1944. preformirana je kao oklopna grenadirska divizija Brandenburg. Pod komandom štaba druge oklopne armije vodila je borbu u Južnoj Mađarskoj, a kapitulaciju je zatekla u Austriji, gde je predata Crvenoj armiji. Inače, u svom punom kapacitetu imala je oko 13.000 vojnika. Komandanti su bili general Alexander von Fulstein i general Friedrich Kielwein. Nadam se vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!